السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Uzur kaže, prevod ovih ajeta glasi ovako: u ime Allaha, milostivog, darovaoca bez traženja, samilosnog. On nam stalno pokazuje svoju milost, on je hvali vrijedan i on ima uzvišen položaj. To znači reći Hamidun Međidun, predsjednik hvale, posljednik veličanstva. Objava ove knjige je od Allaha, svemoćnog, sveznajućeg, onaj koji grijehe prašta i prima pokajanje, a stroge u kažnjavanju. Velikog darovatelja, nema Boga osim njega, njemu je povratak. To je bio ajet iz sure Mu'min, 40. sura, 1-4 ajeti. Drugi ajet je ajet u Kursiju iz sure Al-Bekara, druga sura 2, 5, 6 ajet. Prevodi Allah je, nema Boga osim njega, znači niko nije vrijedan obožavan osim njega. On je vječno živi, samo održavajući i sve održavajući. Ne obuzima ga ni drijemeš ni san. Za njega je što je na nebesima i na zemlji, ko je taj ko će posredovati kod njega osim po njegovom odobrenju. On zna šta je pred njima i šta je iza njih,
a oni ne uhvataju ništa od njihovog znanja osim onog što on želi. Njegovo kraljevstvo obuhvata nebesa i zemlju i njihovo čuvanje ga ne umara. On je veoma uzvišen, veliki. Ovi ajeti su iz sure Al-Mumin. To su prva 4 ajeta, uključujući Bismile, to su 4 ajeta. I druga sura, kao što sam rekao, uzor kaže iz ajetu Kursiju iz sure Al-Bakara. Huzur kaže u ovim ajetima spomenuti su neki atributi Allaha dželešanhu i također njegova slava je spomenuta, njegov visoki položaj. U pogledu važnosti ovih ajeta u hadisu nalazimo izjavu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ebu Hurajra radijallahu anhu je prenio da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj ko u vrijeme od Hamim počinjući odatle do određenog mjesta uči ovaj ajet i također uči ajet Kursiju, onda sa oba ajeta on bi bio zaštićen do noći koji uči jutro, a onaj ko ove ajete uči uveče, njihov blagoslov ovih ajeta će ga čuvati zaštićenim do jutra. Hamim, ova skraćenica, druga sura Mamin, prva je Uzubillahi mine šejtani radžim. I prevod je Rahman uzvišeni Allah. I Hamim iz Rufe Muqattad, ovaj riječ koji se izgovaraju odvojeno, to jest Hamidum Majid, to znači ove skraćenice. Hamid je onaj koji je vrijedan hvale. I istinska hvala zapravo pripada njemu, to jest, da tako kažem, Allah dželšanhu je taj koji pripada sve hvale. Mesih Maud alejhi selam objašnjavajući riječ hamd kaže da to treba biti objašnjeno tako da hamd se naziva ona hvala koja je samo za dobra djela koja je osoba učinila, i to je također hvala za onu osobu koju je dat ovaj blagoslov toj osobi. I u skladu sa njegovom voljom on pokazuje naknadu za to. Stvarnost riječi hamd može pripisan onoj osobi koja je krajnji izvor svih izvora blagoslova i bez ikakvih usluga ili zasluga blagoslovlja nekoga bez ikakvog drugog razloga. Hvala je data onom Allahu koji pokazuje naklonost ljudima ne iz prinude, iz nekog razloga. Značenje hamd, ovo značenje se samo može naći kod Allaha koji ima cijelo znanje, potpuno znanje i sva hvala pripada njemu. Na ovom svijetu i na budućem i svaka hvala koja se u drugim ljudima, on je konačno zaslužen svih hvala. I njemu pripada ta hvala, što je Allah je zaslužen svih hvali. I da je
znajući da je neko uradio nešto, pripada mu hvala, ali zbog Allahovog blagoslova on je bio u stanju da to uradi i onda i njemu se uručuje hvala. Objašnjavajući dalje riječ hamd, kaže da je hamd ona hvala koja se uručuje nekome ko je jako poštovan, uručuje mu se jezikom, a savršena hvala je izuzetno za Allaha dželešanuhu, koji ima svu slavu i on je taj koji upućuje ljude koji su zalutali i on oprašta onima koji su pogriješili. I oni ljudi, one stvari koji su vredne hvali, sve su te stvari zauzete u hvalenju Allaha cijelo vrijeme. I on dalje kaže, objašnjajući istu riječ hamd, da na ovom svijetu još jedan navod, u ovom ajetu još jedan navod spomenut, da Allah dželešanu kaže: o moji ljudi, moji robovi, vi prepoznajte mene s mojim atributima i nastojite da me prepoznate. Ja nisam kao manjkave stvari da u stanju mog hamda. To je mnogo više nego što je proveličavanje bilo koga što neko može napraviti. I na oba svijeta vi nećete naći nijedan atribut poštovanja koji nećete naći kod mene, Allah kaže. I ako budete nastojali da nabrojite moje atribute koji se vrijedni hvali, nećete biti nikad u stanju da ih sve nabrojite. Iako možda učinite sve što možete, što je moguće za vas da učinite. Iako oni ljudi koji su zauzeti u poslu i radu mogu da nastoje koliko god mogu da to učinite, međutim nećete biti u stanju da to učinite. Razmislite se da li ima ikakav nešto hvala vrijedi da ne pripada mene, Allah kaže. Zar postoji li išta što se nalazi kod mene? Ako on to nađete, onda vi niste istinski prepoznali mene, Allah kaže. Dakle, svaka hvala pripada Allahu. On kaže, zaista, Allah dželešanu kaže, zaista, zbog mojih atributa i zbog mojih izvanrednosti, ja mogu biti prepoznat kroz to. I ljudi me prepoznaju kroz to. I kao kiša su moji blagoslovi, me možete poznati kroz to. I ja sam sveukupno svih dobrih atributa, gdje god šta vidite, njihovo, u svim stvarima koje vidite, njihova najviša tačka savršenosti, sve njihovi veličanstvo i blagoslov i veličanstvo i ljepota pripadaju meni, mogu se naći kod mene. Oni koji nalaze kod drugih, onda oni nisu prepoznali mene kako treba. Svi atributi, svi drugi stvari su kod mene i pripadaju meni. I ti ljudi koji to shvataju, zaista idu putem mog razumijevanja i oni će biti na kraju uspješni. Tako Allah dželešanu kaže, obećan Mesija zapravo kaže, ustanite i nastojite da tragate za atributima Allahovim, uzvišenog Allaha i slavnog. Oni ljudi koji razmišljaju o tome, razmislite nad tim atributima i idite što dublje možete u tom razmišljanju. Zato sa punim shvatanjem ovog atributa hamd, hvali, možete razumjeti također drugi atribute. On je rekao, zamislite se temeljito svaki aspekt, izvanrednost, razmislite o tome. Na ovom svemiru, prividne očite stvari iskrivene, iznađite, otkrite, baš kao što osoba koja ima neku želju traga za tom želju. S ciljem da odate počast Allahovim blagoslovima i njegovim atributima i da ga hvalite i da iznađete put prema Allahu, učinite najveće napone koje možete kao pohlepna osoba. I kaže, kad dostignete do konačne tačke, do klimaksa, onda ćete osjetiti ukus toga i onda je to znak da ste to vi našli. To je takva tajna koja je otvorena za one ljude koji tragaju za istinom stvarnosti. To je vaš gospodar koji je posjednik svih dobrih odlika i dobrih atributa.
I on je sve ukupno svih dobrih atributa. I sva hvala i sve stvari vrijedne hvale su u njemu sabirane, skupljene. Dakle, ovo je razumijevanje Allaha dželešanuhu koji je vrijedan hvale i to mi trebamo imati. Tako da i mi također možemo prepoznati drugi atribute Allaha. I onda Allah dželešanuhu kaže da je on Međid, on je onaj koji ima svu slavu i sve izvanrednosti. Izvanrednosti Allahove nisu kao ono što vidimo kod ljudi, da je taj veliki čovjek ili nekad za neke ljude kažu da su vrlo pobožni i dobri. Međutim, u odnosu prema Allahu to znači da je Allah dželešanu vrijedan svih tih hvala. I njegov položaj je vrlo uzvišen, nijedna osoba ne može zapravo dostići to. I nema granice njegovim blagoslovima. Kad on daje, onda on nastavlja da daje i nikad se ne umara. Dakle, kad učimo ovaj ajet, značenje riječi mađd Allahove slave treba biti jasno. Prvo značenje hamd hvale i drugo značenje da je on Međid, vrijedan sve slave. I on je Azid, on je moćan i sve moguć. On je više moćniji od bilo šta drugog i nikoga ne može poraziti. Nije moguće da neko njega porazi. Sva hvala pripada njemu. I nema mjere njegove vrijednosti. On je dominantan nad svemu. Nema nikoga ko bi mogao biti nalik njemu. Ovo je značenje riječi Aziz. I onda on kaže Alim, on je posjednik svog znanja, sveg znanja. I one stvari koji su se dogodili u prošlosti i koji će se dogoditi u budućnosti, ništa nije skriveno od njegovog znanja. Allahovo znanje obuhvata sve i to je Allah je taj koji objavio knjigu, to je časni Kur'an i zadnji šerijat, vjerski zakon je dat. On je spomenuo sve stvari, zahtjeve za sva vremena su spomenuti i on je omogućio za sve njih. I sve vrste zaštite i prevlasti dominacije mogu se postići samo u cijelosti kad budemo poslušni Allahu. I onda kaže, onaj koji oprašta grijehe, zbog toga trebate njemu upućivati molbe i dove i da uvijek tražimo oprost za svoj grijeh. Obećani Mesija alejhi selam je dalje objasnio ovu tačku u nekoliko mjesta i kaže, uvijek treba da tražite oprost za svoje grijehe. Jedan put je rekao, svjetlo koje je dato ljudima je privremeno. Bilo koja osoba, ako dobije duhovno svjetlo, s ciljem da zadrži to svjetlo uvijek sa sobom, neophodno je, ogromna je potreba da čini istikfar. I on je rekao, poslanici, kad su oni tražili oprost od Allaha, razlog za to je, oni su znali ovu tajnu i uvijek su bili zabrinuti da ova zaštita, ovaj ogrtač svjetla koja nam je dato, da nam ne bude oduzeto od nas. I to značenje istikfara je znači svjetlo koje je dato od Allaha da bude sačuvano i da osoba dobije sve više tog svjetla. I s ciljem da to dobijemo, on je rekao, 5 dnevnih namaza je tu i namaz je dio toga da steknemo Allahov blagoslov i da steknemo to svjetlo, da dobijemo to svjetlo. Jer u namazu tražimo oprost za svoje grijehe, tražimo oprost od Allaha. I on je rekao, tako da svaki dan otvorite svoje srce i molite sve od Allaha dželešanu. Onaj komu je dato razumijevanje, on zna da namaz i dova su najviša tačka kroz koju sve ove propuste i nedostaci i bolesti, bilo kakve prirode, osoba može od svega toga biti izbavljena, oslobođena. I osoba može da se oslobodi svih ovih bolesti kroz ibadet i namaz. Znači i fizičke i duhovne bolesti, sve to treba moliti dovu i ibadet.
I među tim dovama traženje oprosta je jako bitno. Dnevni namazi su također dio toga. Dakle, kad je časni poslanik sallallahu spomenuo o učenju ovih ajeta, samo učenjem ništa nećete postići. Međutim, praktično stanje mora biti popravljeno. Treba da posvetite pažnju tome kako da tražite oprost i kako treba da zaštitimo svoje dnevne namaze. Tako da također i mi budemo zaštićeni. Objašnjajući dalje riječ istihvar, traženje oprosta, obećan Mesija kaže jednom prilikom: značenje istikvara, traženje oprosta je da prividno, iako nema i kad nema prividno grijeha koji je počinjen, da uopšte ne postoji nikakav poticaj da osoba počini grijeh i nema nikakve moći i snage da bi on počinio grijeh. I on kaže, ovo je zapravo stvarnost istikvara koji su činili poslanici. I oni se molili Allaha da takva snaga moć nikada ne postoji u budućnosti. Međutim, za obične ljude ovo značenje istikvara je da moli Allaha da kakav god smo grijeh počinili, da nas Allah zaštiti od zlih posljedica toga i da nam Allah oprosti grijehe. I da nas također zaštiti da ne činimo grijeh u budućnosti. I on kaže, u svakom slučaju neophodno je za osobu da uvijek treba da se zauzme u traženju oprosta za svoje grijehe. Ove suše, nedostatak hrane, ove kušnje koje dolazi s vremena na vrijeme, svrha toga je da se ljudi zauzmu u traženju oprosta u istikvaru. Kad teškoće dođu zahmedi muslimane, oni treba da budu privučeni ibaditu i dovama i treba da posvete su pažnju dovama. Istikvar ne znači samo da ponavljamo riječi stakfirullah jezikom. Većina ljudi ne razumiju ove stvari. Arapi razumiju značaj ovih riječi, međutim u našoj zemlji, zato što se govori drugim jezikom, ljudi nisu to razumjeli kako treba. Mnogi kažu, mi smo toliko i toliko puta učinili istikvar, 100 puta ili 1000 puta. Međutim, stvarno značenje istikvara, ako ih pitate, oni ne znaju o tome. I čovjek treba da čini istikvar u srcu cijelo vrijeme. Da bude zaštićen od svih grijeha koje je počinio. I da moli Allah da ne dobije nikakvu kaznu za to. I u svom srcu treba stalno tražiti pomoć za to da u buduće čini dobra djela i da ga Allah osposobi da odbaci sve zle stvari. I zapamtite, riječi ne znači ništa. Vi možete činiti istikvar u svom srcu, da Allah dželešanu vam oprosti prethodne grijehe i da nas zaštiti od budućih grijeha i da nam dadne moć pobožnosti. Ovo je istikvar. I nema potrebe da neko samo bez razumijevanja samo ponavlja riječi stakfirullah. Ako u srcu, kroz ovaj istikvar, ako nema takvog osjećaja i ljubavi i strasti, jer u vašem srcu treba da bude uzbuđenje. I obično se je rekao, samo ona stvar dostiže do Allaha koja dolazi iz srca. Molite Allaha na svom jeziku i to također ostavlja dojam na vaše srce. Jezik samo svjedoči srcu. Ako postoji uzbuđenje u srcu, onda i jezik tako govori, to je mnogo bolje. Bez razumijevanja, jednostavno, govorenje, izgovaranje jezikom beskorisno. Ako dova dolazi iz srca, ako osoba prije nešto dođe kušnja, hvali Allah na svoj vlastiti način i traži oprost za grijehe, onda Allah dželešanu je uzvišeni milosti, Allah daje onda zaštitu. A ne kad teškoća ili nevolja dođe, onda da osoba moli. Treba prije toga moliti Allah. I on je rekao, Allah dželešanu je milostiv i samilostan i on odgađa ove probleme ili ih otklanja. Međutim, kada ove nevolje, nesreće dođu, ne samo u to vrijeme da treba da molite Allah i hvalite, nego prije toga tako da budete zaštićeni od kušnja i teškoća. Naša zajednica uvijek pokazuje jednu prepoznatljivu odliku,
Ako osoba dođe i dade zadnji bajata i ode i ne pokazuje nikakvu isticanost, istaknutu u svom ponašanju, nikakvu promjenu, ako tretira svoju porodicu na isti način kao prije i svoju familiju također, onda to nije dobro. Poslije davanja zavjeta odanosti, ako on nastavi isti karakter i ponašanja, isto stanje, ako ostane, kakva je onda korist od njegovog zavjeta odanosti i bajata? Treba biti tako da poslije davanja bajata članovi porodice i svi koji su u odnosu sa njim da vide i priznaju da on više nije ona stara osoba. Zapamtite, kad činite vrlo čista djela, onda ćete ostaviti dobar dojam na njih, oni će biti impresionirani. Pogledajte primjer časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Jedan put je nevjernik sumnjao da će časni poslanik činiti dove protiv njega i svi nevjernici su došli zajedno i rekli su: molim te, nemoj moliti, činiti dove protiv nas. Tako da istinita osoba ima svoje vlastito poštovanje i to treba biti samo radi Allaha dželešanu. Kada sve učinite dobro radi Allaha, onda će to biti ostavljati dojam na druge ljude. Dakle, shvatanje i razumijevanje istinskog značaja istikvara treba da istinito razumijete i bez toga drugi su dove beskorisne. Praktično stanje, kad praktično stanje nastojite da popravite, i neki ljudi kažu: reci nam kratku dovu. Kratka dova je korisna kad ispunjavate svoje obaveze. Vi činite dove i ibadete ako namaz obavljate na vrijeme i redovno i imajte želju i ljubav prema namazu izbuđenje, skupa s tim sve će druge dove i ibadet biti korisni, na to će se utjecati. Jedan Allahov atribut je spomenut ovdje, da je on kabel tub. To znači da on prihvata pokajanje, prima pokajanje. Pokajanje znači traženje oprosta za svoje grijehe i okretanje Bogu. Kad osoba sa ovom predanošću bude prisutan pred Allahom i da neće činiti grijehe u budućnosti i da moli da mu Allah pomogne da izbjegava grijehe, onda Allahova ljubav i želja da prihvata dove te osobe koja dolazi tako k njemu. Obećani Mesija je spomenuo ovaj predmet na jednom mjestu u sljedećim riječima. Šta će biti taj dan koji je mnogo bolji od džuma i Bajram? Ja vam kažem, to je dan pokajanja osobe, koji je mnogo bolji od svega toga. To je mnogo veće od bilo kojeg Bajrama. Zašto? Zato što u tome čovjekova loša djela koja čovjeka vodi bliže džehennemu i dovodi ga pod Allahovu gnjev, i svi ti grijesi budu oprošteni tog dana kad se osoba pokaje. Koji onda može biti bolji dan za tu osobu nego kad njegovi grijesi budu oprošteni i kad mu Allah primi njegovo pokajanje. A osoba koja ne moli Allaha za oprost i onda je žrtva Allahove srdžbe, a takva osoba onda bude izvađena posle pokajanja, bude izvađena iz vatre iz džehennema. U prijevodu kaže: oni ljudi koji se kaju, Allah zaista ih drži kao svojim prijateljima i on voli one ljude koji čini dobro. I ovaj ajet nam govori da Allah dželšanuhu čini one ljude koji se kaju svojim drugovima, znači evlijajima, i također mora biti prisutno čistoća postupaka i stvarno pokajanje kad su zaista s tim i čista djela. Dakle, vrlo čvrsto obećajte da nećete činiti nikakvo grijehe, onda će ta čistoća biti tu. Samo onda će dova biti primljena i ibadet i osoba će biti izbavljena od sve nečistoće i svih grijeha. Inače, jednostavno riječi teoba i ponavljanje te riječi ne daje nikakvu koristi, nije od koristi. Dakle, blagoslovljen je onaj dan kad se osoba pokaje od svih poruka koje je učinila i svih grijeha i čini riješenost, čvrsto riješenost da će pokoriti se Allahu i da moli od Allaha da mu oprosti i bude izbavljen Allahove srdžbe, bit će zaštićen od Allahovog gnjeva i bit će čovjek u stanju da primi one stvari koje prije nije očekivao.
Vi možete sami zamisliti da osoba koja je potpuno bila razočarana da ne dobije neke stvari i očaj ga savlada. Kad jedanput bude u stanju da to nađe, u tom momentu njegovo srce nađe novi život. I to je spomenuto u hadisu, u jednom govoru, u knjizi hadisa, koja nam kaže da kad osoba izađe iz života grijeha i kroz pokajanje dobije novi život, Allah dželešanu postane vrlo zadovoljan s njim. Ovo je povod radosti i veselja kada osoba bude pod teretom grijeha i onda Allahov blagoslov dolazi sa svake strane njemu i onda kroz pokajanje on se kaje Allahu poslije svih grijeha nakon što su mu dolaze sa svih strana. To je moment zadovoljstva Allahovog i meleki Allahovi također pokazuju svoje zadovoljstvo i sreću. Jer Allah dželešanuhu ne želi i ne voli da bilo koji njegov rob sluga bude uništen i da umre. I on kaže, ako je njegov rob počinio nešto pogrešno, a ipak se pokaje i dođe bliže Allahu, zapamtite taj dan kad se osoba pokaje za sve svoje grijehe, to je najblagoslovljenija stvar. I to je blagoslovljeniji dan od svih drugih dana jer on dobiva novi život tog dana i on bude bliže Allahu dželešanu. I u tom pogledu, taj dan u kojem većina vas činite ovo riješenost i dajete zavjet bajata i obećate da ćete se održati koliko god možete i dajete obećano Mesiji u ovom zavjetu. Mi treba da se pokajemo istinskim srcem i da svi grijesi budu oprošteni. I on bude takav da možemo reći kao da izgleda kao da ni počini nikakvog griha. Međutim, ja ponovo hoću da kažem, uvjet za to je da istinska čistoća i istinsko čišćenje mora biti prisutno, a ne pokajanje samo riječju. I treba da dođete pod Allahovu milost. To nije jednostavna stvar da grijesi osobe budu oprošteni. Velika je stvar da on smatra da je neko počinio nešto pogrešno i ponekad ljudi imaju ovo kajanje godinama i tragaju za momentom i kažu kad dođe vrijeme da čekam da se osvetim. Međutim, Allah je milostiv, on nije tvrdo srca kao ljudi da ostavi tu zlobu godinama. Allah je milostiv i on može oprostiti grijehe u jednom momentu od 70 godina na grijeh. I nikad nemojte misliti da je ovo beznačajno. Ne. Oprost je zaista korisno za tu osobu koja stekne oprost, koja čini to i traži pokajanje istinski u svom srcu traži pokajanje. To je istinsko pokajanje i to čini sredstvo i zaštite tu osobu. Ako to nije tu, onda Allah dželešanu kaže da Allah šedikula. Dakle, kad osoba ne vodi brigu o naredbama Allahovim, onda Allah kažnjava te ljude i kaže zito, on je taj koji mnogo daje i on daje dobrotvornost bez ikakve granice i nema granice njegovim blagoslovima jer on ima moć, on vam može dati sve što želi. Allahove riznice su neograničene. Zato što Allah dželešanu kaže zapamtite ove moje atribute, onda ćete neprestano dobivati blagoslov od mene. Nema niko drugog koji ima toliko mnogo moći da vam dadne te blagoslove. Mi imamo na ovom životu i poslije smrti moramo se vratiti istom Bogu. Dakle, da je krajnji povratak Bogu. Tako da u tom slučaju treba postojati namjera da činimo dobra djela u skladu s naredbama Allahovim. Ako je tako stanje prisutno, onda će uvijek Allah dželešanu zaštititi tu osobu. Drugi ajet, ovom drugom ajetu, a časni poslanik je također spomenuo
to jest u ajetu Kursiju, spomenuto da je Hazreti Ebu Hureyra prenio da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: I postoji najviša tačka svega, a najviša tačka časnog Kur'ana je sura Al-Bakara. I jedan ajet je u suretu Bekara koji je vođa svih ajeta, to je ajet Kursiju. I obećani mi se objašnjavajući ovu tačku kaže Allahu la ilaha illa huwa al-qayyum, znači Allah je taj, nema nikog mimo njega. On je život i duša svega i on sve održava. Značenje toga je da je Allah je to živo biće koje je uvijek prisutno i on sve održava i sam sebe održava. I on je taj koji u svakim situacijama prisutan. Svaka osoba koja vidi život mimo toga, svaka osoba koja ima život, sve je od Allaha. I sve što postoji stvoreno je samo Allahovom moći i voljom. Allah je spomenuo dva imena Allaha. Al-Hayyu, Al-Qayyum. Al-Hayyu znači živi Bog i on daje život drugim stvorenjima i ljudima. A Qayyum da je on samo održivi i da on sve održava. Dakle, on održava sve druge ljude i sva druga stvaranja. I on sve održava zahvaljujući ovam dvama atributima. Ovo znači da njega onda treba obožavati. Vrlo je važno da ovo razumijete. Riječ Hay znači da njega treba obožavati. Iyaken abudu se također odnosi na ovo. Al-Hayyul Qayyum. Iyaken nestaîn ima isto značenje. Ako hoćete da živite duhovni život, duhovno, i da treba da se okoristi od riječi Hay i obožavati Allaha dželešanu. I zato treba tražiti Allahovu pomoć da budete u stanju da činite obožavanje i ibadet. I ova riječ je takva da on je taj koji je stvorio i nije nas ostavio samim. Kao što, na primjer, neka osoba izgradi zgradu i onda on umre, a zgrada ostaje. Onaj koji je gradio, nema nekakve razlike za tu zgradu, bilo da taj koji je izgradio živi ili ne, ali za čovjeka uvijek postoji potreba za Bogom. Ljudi uvijek trebaju Allaha. Zbog toga u svakoj situaciji ta potreba je prisutna. Zato je neophodno da čovjek stalno traži pomoć od Allaha i to je istikfar. Već smo objasnili riječ istikfar, da s ciljem da nastavimo primati Allahove blagoslove, neophodan istikfar i Allahovo svjetlo. I kroz ova istikfar je ojačava ibadet. I predmet koji je spomenut u tom, on je objasnio ovaj prefinjenu tačku. Kad osoba moli za nekoga druga, koji to je jedna vrsta posredovanja. Treba biti atribut muslimana, mumina, koji cijelo vrijeme treba da moli Allaha za druge. I on kaže, bez Allahovog odobrenja niko ne može biti posrednik i posredovati. U časnom Kur'anu značenje posredovanja je da kad osoba, na primjer, moli za svog brata, da bude u stanju da ostvari taj cilj ili da mu neka nesreća bude odvraćena. Ako neko traži dove, onda osoba moli za to koga je tražio da ostvari ono što želi. Dakle, tu je Allahova naredba da osoba koja obraća se drugom da moli za njega, treba da moli za njega i to je značenje riječi šefaat, posredovanje. Treba da činimo to za svog brata, moj Allahu, ili ukloni njihovu kušnju ili problem ili ostvari ono što žele i što trebaju. To je ljubaznost ljudi. I on kaže, pošto su svi ljudi kao jedno ljudsko tijelo, Allah nas stalno nas poučava ponovo i ponovo da je njegov posao da prihvati posredovanje. Ali vi uvijek zauzmite sebe da molite za druge ljude i činite dove, nikada to nemojte napustiti, jer to je uzajamno vaše pravo jedan prema drugom ili dužnost drugim riječima, da molite jedan za drugog. I riječ šefat je šefa.
znači dvoje. Šefi je kad osoba postane veza prema drugom i moli za zdravlje za drugu osobu kao što moli za sebe. I zapamtite, ničija religija ne može biti upotpunjena dok ovakva vrsta ljubaznosti u posredovanje nije prisutna. Treba da imate izuzetnu ljubaznost prema drugim ljudima. Prvo da volite Allaha, a drugo da volite ljude. I da ih volite toliko da smatrate njihove teškoće kao da su vaše teškoće i da činite dobro i molite Allah za to. To je drugom riječ se to naziva šefat. Također kad ljudi uče o ajet kursiju, također treba da znate da se učenjem ovog ajeta, ove sure, uvećava vaša ljubaznost i časni poslanik ne posticao da stalno to učimo. I zato za vjernika uzajamni odnos ljubaznosti odnosi se na taj uzajamni odnos ljubaznosti i da budemo ljubazni prema drugim ljudima, da imamo osjećaj ljubaznosti prema drugim ljudima. Međutim, žalosno je da muslimani u ovo vrijeme su žedni krvi svoje braće i tvrde da postupaju prema Kur'anu i hadisu. U svakom slučaju, ovo treba da zapamtite. Treba da zapamtite da stvarno pravo posredovanja Allah je dao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i manifestaciju toga mi smo vidjeli u toku njegovog života. Spominjući tu stvar, Hazret obećani Mesija alejhi selam kaže: posrednik na drugom svijetu može biti samo onaj koji je pokazao primjer posredstva i na ovom životu. I on će biti posrednik i na drugom svijetu na ahiretu. I samo ta osoba može biti dokazana takvom koja je pokazala primjer u ovom životu. Kad držimo u vidu ovaj cilj i ovu svrhu, u Tevratu i Musa alejhi selam vidimo primjere da mnogo puta kroz dove kazna je bila odvraćena. Također vidimo da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je vrlo blistavo, otvoreno i vrlo jasno. I očiti znakovi su tu da je kao rezultat njegovog posredništva ashabi časnog poslanika su bili učenjeni da sjede na prestoljima. Rezultat njegovog ibadeta i dova, iako su oni bili odrasli među ljudima koji su bili idolopoklonici, preljubnici, međutim oni su postali takvi ljudi čiji primjer se ne može naći nigdje drugo, niti su mogli to steći na nekoj drugi način, nego kroz njegove dove, istinski sljedbenici učenja Islama, čak i danas u tome nalaze blagoslove. Gdje možete vi naći ovakav primjer kod drugih poslanika? Naš učitelj, časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ko može biti veći argument da dokaže, ko može biti posljednik od časnog poslanika Allaha dželle šanhu. Mi smo spoznali Allaha kroz časnog poslanika, naši protivnici ne mogu spoznati Allaha. Iako dođe do diskusije o tome, može biti vrlo brzo odlučeno. I istinski atributi u suri Ajetul Kursiju, ali je onaj koji je apsolutno visoko i on je vlasnik nebesa i zemlje i on je veliki. Niko ne može dostići njegovu visok položaj, njegove veličanstvenosti. On je veoma uzvišen, velik. I on obuhvata sve. Ništa nije izvan njegovog obima znanja i vladanja. Njegovo znači kraljevstvo obuhvata i nebo i zemlju. On je znači visokog položaja i azim, njegova veličanstvenost je u tom pokazana, azim. I niko ne može to dostići. To je značenje riječi azim. I ovo je značenje riječi azim da on obuhvata sve. Ne postoji ništa izvan njegovog domena. Objasnjujući zadnji dio ovoga ajeta, obećani Mesija alejhi selam kaže u pogledu kursi
Vasija kursihu samavati vel arda, ve la yauduhu hifzuhuma, wa huval aliyul azim. Riječ kursi, da Allahovo kraljevstvo obuhvata nebesa i zemlju i on to prekriva i on se ne umara održavanjem njihovim. On je izuzetno visoko, nikakva mudrost ne može njega dostići. On je velik, on je veoma uzvišen i veliki. Sve druge stvari su izuzetno ponizne. Ovo je samo verbalna izjava. Svrha toga je da sve stvari na nebesima su pod potpunom Božjom kontrolom i njegova veličanstvenost je takva da se ne može obuhvatiti. I tome nema kraja. Njegova veličanstvenost je neograničena. On sve obuhvata i njegovo kraljevstvo je nad nebom i zemljom i nad svemu. Sve je pod njegovom kontrolom. Sve je njemu počinjeno. Ako osoba sa punim razumijevanjem uči ove ajete, onda može doći pod zaštitu Allahovu. Kad osoba nastoji da dođe pod zaštitu Allaha dželešanuhu, onda mora ispuniti dužnosti prema Allahu i dužnosti prema drugim ljudima. Treba da nastojite da ispunite ove dužnosti i obaveze. I kad se ove obaveze ispunjene, kad se ove stvari urađene, onda će Allah nastaviti da zaštiti takvu osobu. Ovo je tema i ovo je predmet ovih ajeta koje treba imati na umu. I ovo stvar koju je ovdje istaknut časni poslanik, da osoba koja uči ove ajete i kogod ih uči, i nije samo učenje, nego zapravo zamišljanje nad ovim ajetima. Treba da činite ove stvari, da razumijete i da onda razumijete, da postignete razumijevanje koje je pokazano u ovim ajetima, u pogledu kojih je Kur'an je tu i časni poslanik je također spomenuo o ovim ajima i u cijelosti ih objasnio. Ako ove stvari učinite, onda ćete biti uvijek pod zaštitom Allaha dželešanuhu, da nas Allah osposobi da svoj život provedemo u svjetlo onoga što sam rekao. Poslije džume namaza huzur kaže ja ću klanjati dženazu za umrlog čije tijelo odsutno. To je za Abda Begum sahibu, žene Abdul Kader sahiba. Ona je bila iz Navabša. 22. januara je umrla. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Nijaz Ahmed je bio njen otac. On je bio vladin službenik u Pakistanu. Međutim, on nije bio Ahmedi. Abda Begum, majka Abda Begum je bila Ahmedi. Njena majka obe umrle. I od potomaka Abda Begum je bila Ahmedi i 63. godine dala zavjet bajata i također postala član programa oporuke. Hazret Kalifatul Mesih III. Je uredio njenu udaju za doktora Kadira i ona je imala jednog sina i 5 kćeri. Bila je predsjednik leđne organizacije Navabša i postala je predsjednik oblasti Navabša i jako puno je služila u toku tog perioda. Imala je dobar kontakt sa svim ženama i posjećivala je oblast, išla je u posjetu u udaljene oblasti. Iako je pripadala vrlo bogatoj porodici, bila je vrlo ljubazna prema siromašnim ljudima i uvijek im je pomagala. U siromašnim familijama je posjećala siromašne familije, bila je vrlo naklonjena širenju poruke tabligh. U Navabša ona je poslije svom njenim ime oko 70 žena je primila Ahmedijat, poučavala je djecu koja su živjela u Kur'anu, koja su živjela blizu nje. Njen muž je bio u stanju da prevede časni Kur'an na sindi jezik. On je bio predsjednik grada i poslije predsjednik oblasti. Njen sin je također u oblasti Amir. Ona je svojoj djeci dala dobro obrazovanje.
Ova gospođa je bila vrlo hrabra i vrlo ustrajna i čvrsta i jednostavan karakter i vrlo predana. Imala je veliku predanost i ljubav prema instituciji hilafeta. Njen sin piše, ona je uvijek željela da ima uputu halife u svemu u tolikoj mjeri da prije 2 godine, kad je bila vrlo teško bolesna, imala je ranu na nozi i zbog šećera morala je biti noga odrezana. Međutim, ona je rekla, ukoliko ne dobijem odobrenje od halifatul Mesiha, ja neću ići na operaciju. I ukoliko ne dobije, znači, odobrenje od mene, i kad je dobila odobrenje od mene, onda je podvrgla se operaciji. I Allahovom milošću, poslije zavjeta bajata, uprkos tome što je bila žena, bila je vrlo ustrajna i čvrsta. I ona i njena majka su bili Ahmedi. Tako da poslije smrti majke, njena braća su je sahranili u neahmedi groblju. I uprkos pritiska braće, ona je uzela mrtvo tijelo majke i dovela je u Rabvu i tamo je sahranila u bašti Makbar. Svoju majku. Allahovom milošću ona je sve radila na vrlo lijep način s mudrošću i učestvovala je regularno na Dželsaklanu kad je Halifatul Mesih IV u pogledu nje pisao njenom sinu, ti znaš da je tvoja majka za Ahmedijet bila kao mač. Kad je kelmi šehadet su izbrisali neki protivnici sa nekih mjesta, ona je dokazala, dala dokaz prema kelmi šehadetu i rekla je, ona je popela se na ljestve i rukom ispisala kelmi šehadet. Ona je bila žena, međutim, bila iz takve familije da općenito oni koji vode računa o ovim sitnim stvarima u vrijeme njene smrti prije nekog vremena kad je teško disala, ona je dala nekoliko pare i rekla ovoj moja članra nazvala Kvida Džedid i Tehrike Džedid. Ona se potrudila i posjedova da se napravi antena za MTA. Započela je komitet i tako da su neki članovi porodice bili u stanju da instaliraju, neke porodice bili u stanju da dobiju antene i da daju program. Ovaj gospodin iz Australije kaže, ona je pisala, ova žena je bila vrlo hrabra i bila spremna da uvijek učini bila kakvu žrtvu. Regularno je učila Kur'an i slušala učenje Kur'ana. Uprkos činjenice što nije vladala dobro urdu jezikom, njen engleški je bio prilično dobar, međutim podesila se tom okolišu, naučila je Sindi jezik i prenosila je poruku Sindi Neahmedi da Allah dželešanu ima milosti i oprosti ovoj umrloj i također uzvisi njen položaj i također osposobi njene potomke da slijede put dobrote i pobožnosti. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.